Ono što je tokom prethodnih nekoliko godina uloženo u renoviranje i opremanje škole Radoje Domanović i njena područna odeljenja u Striži i Donjem Vidovu, vredno je i pohvale i isticanja jer se toliko nije ulagalo za posljednjih 30, a možda i više godina, rekla nam je Dušica Ivanković-Katić, direktorka ove osnovne škole, najavljujući i niz velikih investicija koje su u školi planirane tokom ove godine. U prethodnom periodu u matičnoj školi opremljen je kabinet za hemiju i renovirana je medijateka. Sada, međutim, najvažnije za učenike, ali i samu školu, jeste izgradnja nove trpezarije na prostoru između svečane sale i malog hodnika. Prihvaćeni su idejni i glavni projekat, a u toku je tender za izbor izvođača radova vrednih oko 4 miliona dinara, naglašava direktorka Ivanković-Katić. Uslovi u kojima naši učenici užinaju nisu adekvatni, znači sadašnja kuhinja se nalazi u podrumskim prostorijama i to je bio jedan od problema koje smo želili da rešimo. U saradnji sa lokalnom samoupravom urađen je idejni glavni projekat potpuno nove kuhinje sa 120 mesta, tako da će sa izgradnjom najverovatnije se početi krajem juna kad deca budu izašli iz škole. U matičnoj školi u toku je postavljanje 4 kamere kojima će biti pokrivena čitava škola, a najbitnije je da se pokrije učenički ulaz sa zadnje strane škole koji je izolovan i nad kojim praktično nema mogućnosti neprekidnog nadzora, bilo dežurnog učenika ili nastavnika. Vrednost ovih radova je 40.000 dinara. Glavni nastavnički i đački ulaz su tako postavljeni da se jednostavno ne vide i kontrola svih onih koji ulaze i izlaze iz škole je malo otežena. Pa smo rešili da postavimo video nadzor u tim najproblematičnijim delovima. U školi u Striži su prethodnih godina zamenjeni podovi i nameštaj, a ove godine tamo se planira postavljanje novog krova. Zamena krovne konstrukcije u Striži u vrednosti od nekih 500-600 hiljada i pokušat ćemo da u isto vreme, u saradnji sa lokalnom samoupravom naravno, odradimo i mokri čvor u Striži i time škola u Striži bude u potpunosti sređena. Najviše do sada uloženo je u školu u Donjem Vidovu. Nova fasada, oluci, zamena kompletne stolarije i krečenje obeležili su početak ove školske godine, a ranijih godina urađeni su mokri čvor i sistem centralnog grejanja. Ove godine učenici će dobiti takozvanu letnju učionicu na prostoru ispred školske zgrade. Ona će koristiti da se neki časovi koji ne moraju da se održavaju u učionici održavaju na tom prostoru. Znači, u periodu kad učenici budu u školi, maj i juni, kad su topli dani, verovatno će se tamo, ne verovatno, nego sigurno održavati nastavu. Svi ovi radovi još jedan su dokaz da je osnovna namera lokalne samouprave da se uslovi za pohađanje nastave izjednače u gradskim i seoskim školama i da sve škole dobiju optimalne uslove za rad.